Glavni grad Francuske? Italija. Italija. Glavni grad Zagreb, Hrvatske? Zadar. Zadar, bravo. Glavni grad Holandije? Holandije, Njemačka. Njemačka, a reci mi ovo, glavni grad Amerike? Amerike, Francuska. Francuska. Zna to. Glavni grad Austrije? Austrija, Zadar. Zadar. Opet. A reci mi ovo, glavni grad Belgije? Belgija, Roma. A Njemačke? Njemačke, Francuska. Kako znaš je ovo? 37 podijeli sa 2? 39. A 14 puta 3? 14 puta 3 je 42. 42. A 12 puta 8? 12 puta 8 minus 7 je 13. 13, a sam mi ovo reci, 14 puta 1? 14 puta 1 je 23. 23, 12 puta 1? 12 puta 1 6. A 24 puta 7? Skoro, koliko? Skoro 7. A 6 puta 4? 6 puta 4 je 14. 14. A 20 podijeli sa 1? 12 podijeli sa 1 je 39. 39. Skoro 50. Bravo, bravo, bravo. Malo fali da...